Nastavljene su međusobne optužbe između poslanika SDS-a Miladina Stanića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Stanić je danas novinarima podijelio dokumenta za koja tvrdi da su u vezi sa firmom koju je Dodik juče pominjao. Dodik je rekao da je Stanić tražio da mu budu isplaćena potraživanja koje je imao od firme u stečaju i da je taj prijedlog odbio. Poslije na sastanak u selu Kosjerovo kod njegovih prijatelja koji je on organizovao kada smo razgovarali o njegovom transferu, odnosno izlasku iz SDS-a, za koji sada on nešto posebno zalaže. Ali to je tačka što se mene tiče. Ja samo potenciram da ljudi koji nešto govore iza sebe moraju da imaju moralni kredibilitet u tome i da oni koji su učestvovali u pljačkačkoj privatizaciji kao što je Stanić, koji je kupio jedno od referentnih preduzeća na sumnjiv način u samom Prnjavoru, naravno, koji je pokriven sa stanovišta odluka tadašnje vlasti, nema to moralni kredibilitet da na tu temu govori.